Vrijednosti i vrste učenja Kur'ana. Neka je svaka hvala Allahu koji poziva sebi, postojanim čini koga hoće na putu do svoje nagrade. Svoju blagodat iskazao je objavljujući svoju knjigu koja sadrži i jasne i manje jasne ajete. Što se tiče onih u čijim srcima je bolest, oni slijede manje jasne ajete, a što se tiče dobro upućenih u šerijatsko znanje, oni govore mi vjerujemo u njega. Zahvaljujemo se na uputi i olakšanim putevima koji vode do nje. Svjedočim da nema drugog Boga dostojnog obožavanja mimo Allaha jedinog, koji nema sudruga, i nadam se spasu od njegove kazne s ovim svjedočenjem. Svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, onaj koji je najljepše i najpotpunije činio sva djela. Neka je Allahov salavat i selam na njega, na njegovog druga Ebu Bekra, najodabranijeg ashaba, i na Omera kojim je Allah podario ponos vjeri i kojim je učvrstio dunjaluk, i na Osmana koji je preselio kao šehid u svojoj kući i svome mihrabu, i na Aliju koji je bio poznat po rješavanju nejasnoća i nepoznanica unutar islamskog znanja, i neka je salavat i selam na svu njegovu porodicu, sve ashabe i one koji su najpreči da budu njegovi prijatelji i sljedbenici. Braćo moja, Svevišnji Allah rekao je: oni koji Allahovu knjigu čitaju i molitvu obavljaju i od onoga čime ih mi opskrbljujemo udjeljuju i tajno i javno, mogu da se nadaju nagradi koja neće nestati, da ih on prema onome što su radili nagradi i još im iz obilja svog da, jer on mnogo prašta i blagodaran je. Učenje ili čitanje Allahove knjige može biti dvojako. Pod broj 1, tilava hukmije, to jest vjerovanje u sve što se prouči, i sprovođenje kuranskih propisa izvršavanjem naređenog i ostavljanjem zabranjenog. O ovoj vrsti učenja ili čitanja Kur'ana govorit ćemo na drugom ramazanskom sjelu ako Allah da. Pod broj 2, tilava lafzije, to jest čitanje Kur'ana, i to je u stvari druga vrsta učenja ili čitanja Kur'ana. Mnogobrojni šerijetski tekstovi govore o vrijednosti čitanja kako cijelog Kur'ana, tako i određenih kur'anskih sura, pa čak i pojedinih ajeta. U Buharijinom sahihu bilježi se od Osmana ibn Affana radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an, poduči se Kur'anu, a zatim druge podučava njemu. U dva sahiha kod Buharije i Muslima bilježi se od Aisha radijallahu ta'ala anha da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: onaj koji vješto uči Kur'an bit će u društvu plemenitih i čestitih meleka pisara, a onaj koji uči Kur'an zastajući i osjećajući pri tome poteškoću, njemu pripadaju dvije nagrade, to jest ovom učaču pripada jedna nagrada za učenje Kur'ana, a druga nagrada za teškoću koju osjeća pri tome. U dva sahiha također se bilježi od Ebu Musa al-Ašarija radijallahu ta'ala anhu da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: primjer vjernika koji uči Kur'an poput je primjera utruđe, miris joj je lijep i okus joj je lijep, dok je primjer vjernika koji ne uči Kur'an poput primjera datule, nema mirisa, a slatkog je okusa. Muslim bilježi od Ebu Umame radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: učite Kur'an, jer će on, dakle Kur'an, uistinu doći na sudnji dan kao šefađija ili zagovornik onima koji ga budu učili. Također, Muslim u svome sahihu bilježi od Uqba ibn Amira radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: zar ni jedan od vas neće poraniti u mesdžid da prouči dva ajeta iz Allahove azza wa jalla knjige? To mu je bolje od dvije deve. Tri proučena ajeta bolja su mu od tri deve, i četiri proučena ajeta bolja su mu od četiri deve, i bilo koji broj ajeta bolji mu je od istog broja deva. Također, Muslim bilježi od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: nikada se neće okupiti ljudi u nekoj od Allahovi kuća da uče Allahovu knjigu
i da je međusobno proučavaju, a da se na njih neće spustiti smiraj, obaviti ih milost, natkriliti ih meleki i Allah ispomenuti kod onih koji su kod njega. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je rekao: ponavljajte Kur'an, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, on brže odlazi od deve kada se pusti s povoca. Također je rekao: neka niko od vas ne govori zaboravio sam taj i taj ajet, nego je učinjeno da to zaboravi. Zbog toga što riječi zaboravio sam ukazuju da nije posvećivao pažnju dijelovima Kur'ana koje je naučio na pamet sve dok ga nije i zaboravio. Od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko prouči harf ili slovo iz Allahove knjige, njemu pripada dobro djelo koje se vrednuje do 10 puta. Ja ne kažem da je elif, lam, mim jedan harf, već je elif harf, lam je harf i mim je harf. Također od njega, Ibn Mas'uda radijallahu anhu, se prenosi da je rekao: doista je ovaj Kur'an Allahova gozba, sofra, stoga što više pristupajte toj gozbi. Doista je ovaj Kur'an čvrsto Allahovo uže, jasno svjetlo, koristan lijek, zaštita onome koga se prihvati i spas onome koji ga slijedi. Uz njega, to jest Kur'an, se neće zalutati pa da se traži povratak, niti će se iskvariti pa da se traži popravak. Njegove nadnaravnosti ne prestaju, niti njegovo ponavljanje umara i dosađuje. Učite ga i doista će vas Allah nagraditi za njegovo učenje, i to za svaki harf po 10 dobrih djela. Ja ne kažem da je elif, lam, mim jedan harf, već je elif harf, lam je harf i mim je harf. Draga moja braćo, ovo su vrijednosti učenja Kur'ana i ova nagrada zasigurno pripada onima koji uče Kur'an tražeći Allahovo zadovoljstvo i nagradu od njega uzvišenog. Uistinu, onaj koji zapostavlja učenje Allahove knjige sam sebi štetu nanosi. Veliki je gubitnik onaj ko ne postigne nagradu za učenje Kur'ana. Ovo su bile odlike i vrijednosti učenja cijelog Kur'ana. U sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem spominju se i vrijednosti učenja pojedinih sura. Tako Imam Buharija bilježi u svome sahihu od Ebu Sa'ida el-Mu'alle radijallahu anhu da mu je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: podučit ću te najveličanstvenijoj suri u Kur'anu. To je Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To je 7 ajeta koji se ponavljaju i veličanstveni Kur'an koji mi je dat. Zbog svoje važnosti i vrijednosti, sura Al-Fatiha učinjena je ruknom, sastavnim dijelom namaza. Dakle, ako se izostavi učenje Fatihe u namazu, u tom slučaju ni obavljeni namaz nije validan. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: nema namaza onome koji ne prouči Fatihatul Kitab, to jest početak knjige, odnosno Al-Fatihu. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko klanja neki namaz pa u njemu ne prouči Fatihatul Kitab, njegov namaz bit će nepotpun, ponovivši to 3 puta. Jednom prilikom Ebu Hurajru radijallahu anhu upitali su: ako budemo klanjali za imamom, a on je odgovorio: učite je u sebi. Također posebna vrijednost pripada i surama Al-Baqara i Ali Imran. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: učite 2 svjetle sure, Al-Baqara i Ali Imran. Doista će one doći na sudnji dan kao 2 oblaka ili kao 2 skupine ptica u redove poredane. Zauzimat će se za svoje učače. Učite suru Al-Baqara, uistinu je u njenom učenju bereket, a u njenom ostavljanju je propast. Ništa joj ne mogu sihrbazi. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu šejtan bježi od kuće u koju se uči sura Al-Baqara. Ovo je zbog toga što se u suri Al-Baqara nalazi najuzvišeniji ajet, a to je ajetul kursi. Vjerodostojno se prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će onaj koji prouči ajetul kursi naveče imati od Allaha subhanahu wa ta'ala zaštitnika i neće mu se približiti šeitan sve dok ne svane. Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi da je u njegovom prisustvu Džibril rekao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem: ovo su jedna od nebeskih vrata koja se nikada do sada nisu otvorile. Kroz njih je spušten jedan melek koji je došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: budi radostan zbog 2 nura, 2 svjetla koja su data tebi i nisu data ni jednom vjerovjesniku prije tebe.
to su Fatihatul Kitab i završeci sure Al-Baqara. Nećeš proučiti ni jedan harf od njih, a da nećeš dobiti nagradu za njega. Sura Qul Huvallahu Ahad također se ubraja u sure koje imaju posebnu vrijednost. Njena vrijednost zabilježena je u Buharijinom sahihu u hadisu koji prenosi Ebu Sa'id Al-Hudri radijallahu anhu, u kojem stoji da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. U istinu je ona, to jest sura Ihlas, jednaka trećini Kur'ana po vrijednosti. Međutim, iako je po vrijednosti jednaka trećini Kur'ana, to ne znači da može i zamijeniti trećinu Kur'ana. Shodno tome, ako bi muktedija učio u namazu tri puta suru Qul huvallahu ahad, ona mu ne bi mogla zamijeniti Fatihu. Dakle, ako odgovara vrijednosti nečega, to ne znači da ga može i zamijeniti. U dva sahiha od Ebu Ejuba el-Ansarija radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko kaže la ilaha illallah vahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd 10 puta, ima nagradu kao da je oslobodio 4 roba od Ismailovih potomaka. Shodno tome, ako čovjek koji je obavezan u svrhu otkupnine osloboditi 4 roba prouči ovaj zikr, to mu ne može zamijeniti oslobađanje 4 roba, iako je po vrijednosti jednako. U sure koje imaju posebnu vrijednost spadaju i dvije sura Al-Mu'awizatain, to jest Qul a'udhu bi rabbil falaq i Qul a'udhu bi rabbin nas. Od Uqba ibn Amira radijallahu anhu prenosi se da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: zar ne vidiš da ajetima koji su objavljeni ove večeri ništa nije slično? To su Qul a'udhu bi rabbil falaq i Qul a'udhu bi rabbin nas. Kod Nesaija stoji da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam naredio Uqba ibn Amiru da uči ove sure, a zatim je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: niko nije tražio nečim poput njih, niti se iko utjecao ičim boljim od njih. Stoga, braćo moja, nastojimo što više učiti blagoslovljeni Kur'an, naročito u ovom mjesecu u kojem je i otpočela njegova objava, jer je njegovo brojno i često učenje njegova posebna odlika. Džibril bi svake godine u Ramazanu zajedno sa vjerovjesnikom sallallahu alaihi wasallam proučio po jedan put cijeli Kur'an, a u godini u kojoj je umro Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam proučio je s njim cijeli Kur'an dva put. Naši ispravni prethodnici u mjesecu Ramazanu mnogo su učili Kur'an, kako u namazu, tako i izvan njega. Az-Zuhri, rahmetullahi alejhi, kada bi nastupio Ramazan, govorio bi: u Ramazanu se samo uči Kur'an i hrane potrebni. Imam Malik, rahimahullah, kada bi nastupio Ramazan, ostavio bi čitanje hadisa i skupove znanja i pristupio bi čitanju Kur'ana iz mushafa. Qatade, rahimahullahu ta'ala, izvan mjeseca Ramazana proučio bi Kur'an svaki 7 dana. Kada bi nastupio Ramazan, Kur'an bi proučio svaka 3 dana. A kada bi nastupila zadnja trećina Ramazana, svaki dan bi proučio Kur'an. Ibrahim An-Naha'i, rahmetullahi alejhi, svaka 3 dana u Ramazanu bi proučio Kur'an, dok bi u zadnjoj trećini Ramazana proučio Kur'an svake druge noći. Al-Aswad, rahmetullahi alejhi, završavao je hatmu Kur'ana svake druge noći u svim mjesecima. Povedite se, Allah vam se smilovao, za ovim predanjima. Slijedite njihov put i priključite se društvu plemenitih i časnih meleka pisara. Iskoristite dane i noći u onome što vas približava silnome, onome koji mnogo prašta, jer godine brzo prolaze, vrijeme odlazi poput jednog sata u danu. Gospodaru naš, opskrbi nas učenjem svoje knjige na način kojim si ti zadovoljan. Uputi nas njime na puteve spasa. Putem njega izvedi nas iz tmina na svjetlo. Učini ga dokazom za nas, a ne protiv nas, gospodaru svih svjetova. Putem njega podigni naše stepene kod sebe i izvedi nas iz dubina i nizina putem njega. Putem njegovog učenja oprosti nam naše grijehe i loša djela. Oprosti nama, našim roditeljima i svim muslimanima. Gospodaru naš, ti si od milostivih najmilostiviji. Neka je Allahov salavat i selam na našeg vjerovjesnika, njegovu porodicu,